Vlada Unsko-sanskog kantona je uz konstataciju da se išlo sa ravnomjernim uštedama kada su u pitanju sve zakonske obaveze, materijalni izdaci, ali i plate budžetskih korisnika. Prijedlog kantonalnog budžeta u iznosu od 205 miliona konvertibilnih maraka ocijenila realnim. No u kantonalnom odboru Saveza samostalnih sindikata Unsko-sanskog kantona tvrde da su takvim prijedlogom osporena određena prava korisnika budžeta. Osim što je prijedlog kantonalnog budžeta upućen u skupštinsku proceduru bez konsultacija sa predstavnicima sindikata, očigledno je da teret najavljenih ušteda nije ravnomjerno raspoređen, naglašava Muhamed Mahmutović, predsjednik kantonalnog odbora Saveza samostalnih sindikata Unsko-sanskog kantona. Jer je takav budžet donijela bez konsultacija i bez rasprava sa sindikatom, što mi svakako ne možemo prihvatiti. Naime, u tom budžetu su osporena naša dosad stečena prava, čim se mi svakako ne možemo složiti. Vlada Unsko-sanskog kantona nastoji stabilizirati budžet smanjenjem plaća i ostali stečeni prava budžetskih korisnika, članova sindikata, umjesto da stabilizira budžet na smanjenjem stavki na ostalim budžetskim stavkama koje su enormno povećane, neke čak i po 5 puta, i onda na taj način stvara antagonizam između sindikata i vlade kantona. Pored iznošenja zamjerki na prijedlog budžeta Unsko-sanskog kantona, na preskonferenciji najavljenoj za sutra bit će riječi i o mjerama koje će sindikat poduzeti s ciljem zaštite prava svojih članova.